Ocjenjuje se da vlada Hercegovačko-neretvanskog kantona pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova ovog kantona duguje 12 miliona konvertibilnih maraka na osnovu raznih potraživanja. U posljednjih nekoliko godina isplaćene su određene sume, ali kako ističu iz sindikata policije, ne po prioritetu isplata. To je trakavica koja traje godinama. Od 2003. godine su potraživanja koja su nam presuđena 6, 50 i tako dalje, novi ciklus službine. Da smo mi kategorija koja je u obimu najmanje isplaćena. Znači, ljudi čekaju po pravomoćnim sudskim presudama skoro 6 godina. Vlada sredstva koja planira nisu dovoljna za saniranje nivoa godišnjih kamata po tim tužbama. Ovo dinamici znači isplata neće biti nikad. Oni jednostavno traže ono što su zaradili, a na kraju krajeva postoje i sudske odluke. Ono što ja hoću da kažem kao građanin ovog kantona, da me začuđuje da nadležne institucije, mislim na vlasti u ovom kantonu, nemaju toga osjećaja ako su sudske odluke donesene da se to i realizuje. Sindikat policije Hercegovačko-neretvanskog kantona je prije 2 mjeseca uputio zahtjeve vladi ovog kantona za otvaranje socijalnog dijaloga s ovlaštenim pregovaračkim timom. Međutim, vlada nije ispunila njihov zahtjev. Ukoliko se uskoro ne ostvari dijalog, kažu u sindikatu, ne preostaje im ništa drugo nego novi štrajk upozorenja i generalni štrajk. Jučer sam ja kontaktiran s kabinetom ministra MUP-a da dođemo na sastanak u zgradu vlade u salu za sastanke, gdje će biti nazočan ministar MUP-a i ministar financija. Na moj upit tajnice da li je to ovlašteni pregovarački tim s kojim mi možemo razgovarati, nije mogao biti potvrđeno, tako sam rekao da ja ne mogu učivati o tome i da nisam spremni na kupovinu vremena. S obzirom da je proces isplate finansijskih dugovanja složen, u vladi kažu kako je potrebno vremena da se on završi. Jasno je znači da se taj problem ne može riješiti preko noći. To su znači jako velika dugovanja i ne smije se dovesti u pitanje isplata ostalih potreba ove županije. Sindikat policije će, ukoliko se ne ispune njihovi zahtjevi, organizovati štrajk upozorenja, kojim će pored neisplaćenih dugovanja ukazati i na oskudnu opremljenost policije u Hercegovačko-neretvanskom kantonu, kao i na loše uslove rada.